Nikada nikoga nisam zaštitio koga sam poznavao, niti će ih to što mene poznaju zaštititi. Kada je Miša Radulović u pitanju, u tom trenutku kada sam se nekoliko puta susretao sa njim, jedino sam imao informacije koje sam dobio kao ministar unutrašnjih poslova od policije, koje su bile navedene u ovoj knjizi koju ću vam sada pokazati, a to je pregled organizovanih kriminalnih grupa koje deluju na teritoriji Republike Srbije, Ministarstvo unutrašnjih poslova, Direkcija policije, Uprava kriminalističke policije. Decembar 2008. godine. Podsjetit ću vas da sam izabran za ministra 7. jula 2008. godine. Policija me je informisala o pripadnicima organizovanih kriminalnih grupa. Ovo ima status službene tajne, zato vam neću podeliti. Ali vidim da ostale dokumente koje imaju status službene tajne objavljujete na naslovnim stranama. Ali ja neću prekršiti svoju zakonsku obavezu. Zato ću vam samo reći. Na strani broj 13 u tom dokumentu iz decembra 2008. godine Uprave kriminalističke policije, koje je meni kao ministru unutrašnjih poslova, koga policija treba da obaveštava o kriminalu, navedeno je organizovana kriminalna grupa Šarić Darko. Grupa se bavi izvršenjem najtežih krivičnih dela, kao što su ubistva, krijumčarenje narkotika, oružja i motornih vozila, pranje novca kao izvršenjem takozvanih plaćenih ubistava. Grupa broji 29 članova, a vođa grupe je Darko Šarić. Ovde ima 29 članova organizovane kriminalne grupe Darka Šarića. Među njima nema Miše Radulovića. To su jedini podaci sa kojima sam raspolagao.